Natalija Arsić, srebrna medalja u konkurenciji mladih devojčica do 56 kg. Lena Stevanović, najuspešnija u konkurenciji mladih devojčica do 56 kg. Čestitke. Saša 3, Miljanović Mihajlo Cene Belčin, Grojić Kosta, Čudoka. Emilija Milovanović, Iva Pantović, Anastasija Van, Hana Stojanović. Sunjača 2, Ranđelović Aleksa 13. Jagodina, Trifković Pavle Čudoka. Bronzane medalje pripale su Hani Stojanović i Anastasija Milanović.